Osmi po redu šahovski turnir Sportsko leto 2015. oborio je rekord po broju takmičara. Na ovom festivalu učestvovalo je 254 takmičara, od kojih 115 na A turniru i 139 na B turniru. Ukupni nagradni fond turnira iznosio je 850.000 dinara. U danima trajanja turnira i popunjenost turističkih kapaciteta u gradu obara rekorde. Ove godine imamo i najviše učesnika iz inostranstva. Oko 90 takmičara je ovdje prisutno iz 20 zemalja Evrope i sveta, sa tri kontinenta. Imamo igrače iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Indije i iz puno evropskih zemalja. Ako uzmemo u obzir da su svi ti ljudi došli sa nekim pratiocima, sigurno je oko 150 stranih državljana boravit će narednih 8 dana u Paraćinu. Strani igrači, posebno oni van Evrope, na svojim turnejama biraju na kojim turnirima će se takmičiti. Taj izbor zavisi od kvaliteta turnira. Šta je to što Paraćinski izdvaja od mnogobrojnih drugih? Ono što naš grad Paraćin i opšta organizacija ovog turnira razlikuje od drugih je da mi posvećamo veliku pažnju svakom detalju. Od svih tih organizacijalnih elemenata do malih poklončića koje dobijaju svi igrači, zatim do besplatnih ekskurzija kojima igračima nudimo da u slobodno vreme se upoznaju sa turističkim ponudom opštine Paraćin. Još što je zanimljivo je da je nagradni fond na ovom našem turniru daleko manji od nagradnog fonda na turnirima u okolnim zemljama i nekim evropskim zemljama, a opet naš turnir se raste i razvija. Tako da ipak nije sve u novcu, ima nešto i u gostoprimstvu i u opštoj činjenici da mi svakom igraču posvetimo posebnu pažnju koju ne dobijaju na drugim turnirima. I pored problema oko otkazivanja pojedinih takmičara, na listi učesnika se nalaze neka od najpoznatijih imena evropskog i svetskog šaha. Pa prvi nosilac je Tamaš Banuš, mađarski velemajstor, uz njega je odmah naš proslavljeni reprezentativac Branko Damljanović, zatim turski velemajstor Suat Tatalik, Nikola Đukić iz Crne Gore, Nikola Sedlak, opet srpski reprezentativac. To su otprilike pet igrača sa najvišim rejtingom i među njima vratno treba tražiti i pobednika. Na ceremoniji otvaranja učesnicima su se obratili Radoje Marinković, direktor festivala, Branislav Šuhartović, potpredsednik Šakovskog saveza Centralne Srbije i Saša Jevtić, glavni sudija. Festival je svečano otvorio Dalibor Mitić, član opštinskog veća, naglasivši značaj ovakvog događaja za opštinu Paraćin. Ovaj šakovski festival je veoma značajan za našu opštinu. Ja ovom prilikom se zahvaljujem Omladinskom šakovskom klubu Paraćin i turističkoj organizaciji opštine Paraćin koji su napravili ovako veliki turnir u našem gradu. Tokom nedelju dana festivala igrala su se tri turnira. Open A, na kojem se takmiče profesionalni šahisti, Open B, namenjen šahistima amaterima i memorialni turnir Uroš Dinić. Ovaj turnir 11. put se održava u Paraćinu, 8. put u okviru festivala, a nosi ime prvog šahovskog majstora kandidata iz Paraćina. Odigran je na dan pauze, u nedelju, a na njemu su mogli da učestvuju i takmičari koji nisu imali prilike da igraju na druga dva. Pobednik je Srinath Narayanan, 21-godišnji student ekonomije iz Indije. Ovo je bio jako interesantan turnir za mene. Stigao sam samo 5 minuta pre svog meča. Moj avion je sletao u Beograd u 13.45, a meč je bio u 16.30, pa je bio pravi izazov i sam dolazak na turnir na vreme. Iskusniji takmičari u prvi plan ističu kvalitetnu organizaciju turnira. Najviše što mi se i dopada na ovom turniru je organizacija. Organizacija je na vrlo visokom nivou i to je jedan od glavnih turnira u našoj zemlji. Boljih mislim da nema. Igram skoro sve naše turnire, kao i međunarodne. Što se Paraćina tiče, mišljenja sam da je jedan od najboljih turnira u Srbiji, možda i broj jedan. Kao što se vidi, fenomenalno obeležavanje igrača, organizacija. Moram da pohvalim organizatora ili koordinatora Sašu Jevtića, koji je ovo zaista organizovao na visokom nivou.
Ezgi Menzinezih je iz Istanbula, treći put se takmiče na festivalima u Srbiji. Zadovoljno je organizacijom i ističe pozitivan takmičarski duh na turniru. Smatram da je organizacija sjajna, igrači su veoma opušteni i uživam da igram na ovom turniru. Igrači poseduju takmičarski duh, ali nisu previše ambiciozni, što je dobro. Ozal Buburak iz Ankare je 20-godišnji student kompjuterskog inženjeringa i prvi put je u Paraćinu. Kako ste saznali za ovaj turnir? Video sam na Chessbase sajtu i kontaktirao sam sa Sašom Jevtićem. On je pomogao da ja i moji prijatelji iz Turske dođemo ovde. Burak, kao i mnogi drugi takmičari iz inostranstva, pozitivno komentariše i sam grad. Paraćin je lep, simpatičan mali grad. Takođe, dobro je mesto za šahovski turnir. Sviđa mi se ovde, zato što je sve jeftino i zato što je jako lepo mesto. Klima je dobra, kao i restorani i hrana. Smatram da je Srbija veoma lepa zemlja. Probao sam nekoliko dana u Beogradu pre nego što sam došao ovde i stekao dobar utisak. I ovde su utisci pozitivni. Mislim da su organizatori uradili dobar posao. Pa Paraćin, jedan predivan gradić, miran je, nije ovako nešto kao da je bučno puno i lijep je grad za turiste. Pored glavnog događaja, turnira, organizatori su obezbedili i besplatne izlete za sve takmičare kako bi se oni odmorili, ali i upoznali turističke lepote opštine Paraćin. Učesnici su imali prilike da obiđu manastire u Lešiju i Ravanici, kao i da posete izletišta Grzu i Sisevac. Šta ti se ovako posebno dopalo sa tih izleta? Pa, manastiri najviše. Pobednika Open B turnira odlučio je duel u posljednjem kolu između dva direktna kandidata za titulu, Bojana Maksimovića i Luke Budisavljevića. Do ovog kola obojica su sakupili po 7 poena, a njihov meč je završen remijem. Sistemom takozvanog srednjeg buholca, kojim se upoređuju poeni drugih protivnika kandidata na turniru, odlučeno je da pobednik bude Bojan Maksimović. On je ovom pobedom došao do titule majstorskog kandidata. Pa ja sam prezadovoljan i ovo mi je prvi turnir da sam osvojio, a da je opet. Jes, bilo je teško, veoma, bilo je mnogo teških partija, ali imao sam puno sreće. Šah je igra koja ne zna za razlike u polu i godinama. Na Open B turniru pobedila je mladost, a na Open A iskustvo. Pobednik ovog turnira je Branko Damljanović, šahovski velemajstor i veteran, koji već drugi put trijumfuje u našem gradu na ovom turniru. Zaista sam presrećen što sam uspeo da ponovo pobedim. Turnir je bio odlično organizovan i postao je jedan zaštitni znak šaha u centralnoj Srbiji, pa i u stvari u celoj našoj zemlji. Puno stranaca ovde dolazi vrlo rado i ponavljaju iz godine u godinu, su stalni gosti, tako da je Paraćin se upisao na šahovsku mapu sveta. A šta je potrebno da bi šahovska mapa Srbije bila kvalitetnija i bogatija? Našoj zemlji je upravo potrebno što više ovakvih dešavanja i turnira, jer tu je desetine mladih bilo učesnika, upravo zbog njih da imaju šansu da igraju sa boljima i da napreduju. To je ovaj turnir u Paraćinu. 254 takmičara, a samo 3 pobednika. To svakako ne znači da su ostali gubitnici. Mnogim takmičarima dodeljene su specijalne nagrade za najbolje plasiranog ženskog takmičara, veterana, mladog igrača i predstavnika omladinskog šahovskog kluba Paraćin, a svaki učesnik ponuo je dragoceno iskustvo sa turnira. Važno je pobediti, ali nije nevažno igrati i takmičiti se dalje. Pobednici turnira nisu samo takmičari, već i organizatori, sudije, ugostitelji i svi oni koji su omogućili da se ova manifestacija održi u Paraćinu. Sljedeće godine ih nesumnjivo čeka još teži zadatak, jer se sada već tradicionalno očekuje veći broj učesnika.